Kako da pravilno apliciramo za sredstva Evropske unije? Zašto zemlje iz okruženja, Bugarska, Rumunija i Hrvatska, mogu da podignu samo 10% sredstava iz pristupnih fondova? O tome će u petak i subotu u Novom Sadu govoriti 4 devojke sa Državnog Parijskog univerziteta. A pre toga o pravilnom apliciranju govore za jutarnji program. Sa nama ovoga jutra Jelena Majstorović iz Novog Sada, Jelena Marjanović iz Kanade, Mirna Mehrez iz Egipta i Milena Stanisavljević iz Beograda. Dobro jutro, dobrodošle. Dakle, zajedno ste na Državnom Parijskom univerzitetu, na master studijama i imali ste grupni rad koji se odnosio na načine pravilnog apliciranja za sredstva Evropske unije koje se dodeljuju zemljama u razvoju. Pa za početak da kažemo ovako, krenut ćemo, Jelena, od tebe. Zašto uopšte te zemlje koriste tako mali procenat raspoloživih sredstava? Pa, osnovni problem je što predpristupne zemlje Evropskoj uniji dobijaju ova sredstva najčešće ranije nego što su institucionalno, kadrovski i metodološki pripremljene za to i ne obraća se dovoljno pažnje na sve one aktivnosti koje moraju da se urade pre samog uzimanja sredstava. Dakle, oni znaju za postojanje te sredstva, za mogućnosti, ali ne... Ali veoma stroge kriterijume apliciranja od strane Evropske unije koji ne budu ispunjeni, to ostane na vrlo niskom nivou. Gde građani najčešće greše prilikom prijave? Sad ću da ja odgovorim na engleskom jer mi je malo lakše. Nema problema. So I will continue in English. So the biggest issue for people applying Najveći problem za ljude koji se prijavljuju je u suštini to što nemaju dovoljan pristup informacijama unapred. Tako da ljudi ne znaju tačne kriterijume, a kad se prijavljate za ovakve ugovore na tim konkursima, ako ne popunite svaki potrebni detalj, automatski ćete biti diskvalifikovani. To znači da ljudi ne uzimaju u obzir te stvari ili ih ne uzimaju dovoljno ozbiljno, tako da ljudi tu često prave greške, pošto nisu dovoljno pripremljeni u pogledu menadžmenta i opšteg znanja o poljoprivredi. Znači, glavni problem je nedostatak znanja u ovoj oblasti. A u suštini ne postoje ni neke ustanove ili ljudi koji mogu da se obrate, koji bi im pomogli za apliciranje? Te ustanove postoje, ali to je i dalje se razvija, i dalje se radi na tome. Šta je neophodno, šta je najvažnije da znaju u suštini svi oni koji žele da apliciraju? Ono što je najbitnije. Postoje neki kriterijumi koji ljudi treba da ispune kako bi dobili ove fondove. Za žene je važan kriterijum da ta organizacija koja se prijavljuje mora da ispunjava bar 40% žena, zatim da imaju bar 40 godina i ove aplikacije treba da stvore poslove na osnovu biznis plana koji je predstavljen u aplikaciji. To je što se tiče kriterijuma, a aplikacije treba da budu pravljene na nivou od 10 godina, a u fondovima je 100% određeno za investiranje u poljoprivredu, poljoprivredne materijale, a ne marketing i za poljoprivredne holdinge. Neki fondovi su također određeni da se razviju neke lokalne strategije, kao i za tehničku pomoć. Dobro, možda to deluje komplikovano, ali u suštini kada se uđe u čitav proces i kada se sve to sagleda onako celokupno, nije veliki problem prosto raditi postupno i aplicirati na pravilan način. Ali mi smo najavili da ćete vi u Novom Sadu držati na neki način radionicu, gde će svako ko prosto ima nedoumice ili želi da aplicira, moći da se posavetuje sa vama. Tako je, upravo na ovom omladinsko-studentskom forumu u Novom Sadu koji organizujemo, studenti i svi zainteresovani koji žele da dođu moći će da se upoznaju sa osnovnim koracima prijave za IPARD fondove. Također, želela bih da kažem da Srbiji su dostupni IPARD fondovi u iznosu od 175 miliona evra. U narednoj godini to je 20 miliona evra i neophodno je ispuniti određene uslove da nam se ne bi desio slučaj kao, na primjer, sa Makedonijom koja je izgubila 80% sredstava, odnosno iskoristila je samo 20% i upravo te uslove i te procedure prijavljivanja moći će da čuju na omladinsko-studentskom forumu. Ajde vas dve, vi ste tu
kažem, poznajete mnogo bolje naše podneblje od druge dve devojke. Da li ste u razgovoru uopšte imali prilike da shvatite koliko su ljudi informisani i obavešteni o načinima apliciranja? Da. Pa, uopšte i došli smo na ideju da ovu konferenciju organizujemo. Kad ste shvatili da u stvari Kad smo shvatili fali? da se o tome jako malo zna, da se sredstvima informisanja uopšte ne pokriva velika većina mladih ljudi u ruralnim delovima takođe, jer se mnogi zarad zaposlenja i bolje prilike sele u veće gradove i uopšte nisu u toku sa onim što je trenutno dostupno ovoj zemlji. Takođe, uključenost nevladinih organizacija kroz omladinske pokrete je trenutno na sve većem i višem nivou. Tako da mislimo da uz sinergijski efekat i države i ovih nevladinih organizacija i mladih ljudi koji moraju biti pripremljeni za ovo, možemo da efektivnije iskoristimo ovo sredstvo u narednom periodu. Jeste već nekom možda pomagali umeđu vremenu? Evo, svejedno. S obzirom da se prvi aplikanti očekuju u krajem 2016. godine, mi nismo imali prilike da pomognemo nekome u samoj proceduri, ali smo organizovali 4 grupe studenta sa Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu, Fakulteta tehničkih nauka i Ekonomskog fakulteta iz Subotice. Uz pomoć nevladinih organizacija koje se bave ovim pitanjem su razvili celokupan plan i aplikaciju od prve do poslednje tačke i ti planovi će biti predstavljeni drugog dana foruma. Odlično. Koliko dugo ste radili vas 4 na ovom radu? Yeah, we started working on this project from Na ovom October. projektu radimo od And oktobra then we've been working on it till now. i radili we smo have sve some do people sada. working in Serbia, and Imamo ljude then koji when rade we u came, Srbiji last i Thursday we started kad to smo work došli on prošle the sedmice, počeli smo conference here in da Serbia. radimo na pripremi konferencije u So, quite Srbiji. much work. Znači, to je posao od 5 Odlično. meseci. Odlično. I evo za kraj prosto, ko može da dođe u Novi Sad na forum, ko može da vam se obrati? Pa svi mogu da dođe, to je otvoreno. Možete se prijaviti, imamo Facebook stranicu i na internetu, a i možete i ovako slobodno da dođete, nema problema, ima prostora za sve, što više da mogu da nauče, to bolje i tako jako se veselimo da svi vidimo u Novom Sadu. Ja bih samo naglasila da je ulaz besplatan i da tu zahvalnost dugujemo Pokrajinskom sekretarijatu za nauku i tehnološki razvoj i Novosadskom sajmu, koji su kao dva glavna pokrovitelja omogućili da svi zainteresovani mogu slobodno da dođu i da uče zajedno sa nama. Je lepše u Parizu ili u Beogradu? Either in Paris or in Belgrade. No, To pitam tebe namerno, zato što ti nisi vezana. You're not related to yeah, but I really feel good in the country. I really enjoyed it so much. I don't feel like Zaista mi je I'm not in prijalo ovoj Egypt. zemlji It's so i nisam se familiar osjećala and kao so da nisam close u to my Egiptu, sve je country. tako blisko mojoj Paris is good zemlji. and Serbia is Pariz je good. dobar i Srbija je odlično. Hvala vam najlepše što ste bile naše gošće ovog jutra. Želim vam puno sreće, naravno, na forumu u Novom Sadu, da pružite što više informacije i pomoći svima koji žele da apliciraju za ove fondove. Hvala. Yeah.